13. međunarodni atletski miting Zenica 2022 i ove godine okupio je značajne atletičare iz Bosne i Hercegovine, regije, ali i šire. U različitim disciplinama takmičari su se borili za najviši plasman. Posebno treba izdvojiti takmičenje u bacanju kugle, u kojem su veliku borbu vodili Mesut Pezer i Jasmir Kolašinac iz Srbije. Na kraju je bio bolji BH atletičar koji je kuglu bacio 21.06, što je peti rezultat u Evropi i njegov prvi ovogodišnji hitac preko 21 metra. Mnogo me raduje što sam u svojoj Zenici prebacio tu magičnu liniju preko 21 metar. Moj cilj mog trenera je sada da naredni takmičenja preko 21 bacam i moj cilj ove godine jeste evropsko prvenstvo koje se održava u Minhenu, da probam podići formu kao što sam prošle godine na olimpijskim igrama u Tokiju i da u Minhenu iznenadim ako bude. I ove godine takmičenje je održano u organizaciji Atletskog kluba Zenica, iz kojeg su se potrudili da sve protekne na visokom nivou, što su potvrdili i učesnici. Domaćini su zadovoljni što su i ove godine uspjeli da održe kvalitet mitinga, a posebno su sretni zbog rezultata BH atletičara. Ja jednostavno sam prezadovoljan. Evo, na neki način vrijeme nas je u početku malo poremetilo, ali poslije toga se sve stabilizovalo i jednostavno zadovoljan sam. Mi imamo te dvije, rekli bismo, prave zvijezde. Dakle, Pezera i Amela Tuka. Amela Tuka nije trčao danas i to nam je zaista žao, imao je opravdane razloge, a Mesut Pezer, evo, vidjeli ste, bacio je najvredniji rezultat, postigao na mitingu i na neki način opravdao ulogu favorita na ovom takmičenju. Od disciplina u kojima su se posebno istakli BH atletičari treba izdvojiti utrke u muškoj i ženskoj konkurenciji. Tako su utrkama na 100, 800 i 3000 metara za muškarce pobijedili Hajrudin Vejzović, Abedin Mujezinović i Uroš Gutić. U ženskoj konkurenciji u utrci na 100 metara s preponama prvo mjesto je osvojila Maša Garić, dok je u utrci na 400 metara najbolja bila Jelena Gajić. U disciplini bacanje koplja najbolji je bio BH atletičar Dejan Mileusnić sa hicem preko 74 metra. Na kraju treba reći da je ova sportska manifestacija opravdala očekivanja takmičara, ali i publike, te je sve proteklo u odličnoj atmosferi.